Poštovani rektore, uvaženi profesori, saradnici i studenti, dobrodošli na svečanost povodom početka nove akademske 2012-2013. godine i dodjeli indeksa 11. generaciji studenta Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Studenti, dobrodošli u Kuću znanja. Dobrodošli na Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Može još jedan aplauz za vas. Osnovan je 2002. godine kao zadužbina sa ciljem da obrazovanje i neprestana težnja za sticanjem znanja budu najbolji i najprepoznatljiviji brendovi ovog podneblja. Ova visokoobrazovna institucija je među prvima u našoj zemlji koncipirala sistem studija po modelu zapadnoevropskih zemalja. Univerzitet je definisan kao integrisan i čine ga fakulteti, odnosno departmani. Departman za pravne nauke, departman za ekonomske nauke, departman za filološke nauke, departman za prirodno-tehničke nauke, departman za pedagoško-psihološke nauke i departman umjetnosti. U sastavu univerziteta funkcionišu izdvojene visokoškolske jedinice u Beogradu, Nišu, Pančevu i Subotici. Ovaj univerzitet otvara nove vidike i putokaze mladim generacijama u formiranju pogleda na svijet, sticanja znanja, moralnog odgoja, obrazovanja i vizija svijeta. Sada ću zamoliti rektora, profesora doktora Mevluda Dudića, da vam uputi riječi dobrodošlice i da zatim pristupimo dodjeli indeksa. Gospodine rektor, uvaženi prisutni, dozvolite mi na samom početku da vas najtoplije poselamim i pozdravim i zaželim toplu dobrodošlicu na Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Ovo jest u pravom smislu internacionalni univerzitet, jer smo jedan od rijetkih univerziteta koji na praktičan način demonstrira multikulturalnost i multireligioznost. Jedino na ovom univerzitetu, u ovoj državi i šire, u jednome danu studenti slušaju profesora Bošnjaka, muslimana, Srbina, pravoslavca, Hrvata, katolika i tako redom. Jedino na ovom univerzitetu nikada vas niko neće pitati kojoj vjeri i kojoj naciji pripadate. I to je ono što nas čini sretnim i ponosnim. Prije nego li poželim vama dobrodošlicu, htio sam to da istaknem i želim to da znate. Budite sretni i ponosni od danas pa sve dok ste živi, jer ćete, ako Bog da, za 4 godine, uvjeren sam, ponijeti diplome na kojima će pisati univerzitet u Novom Pazaru, Internacionalni univerzitet, da je to što vas je činilo sretnim i ponosnim i to je ono sa čime se trebate ponositi i uvijek isticati. Od danas podignute glave uvijek ističite da studirate na najprestižnijem univerzitetu. Ako ne budete sebe uvažavali i poštovali, znajte da vas i drugi neće poštivati. Ako ne budete cijenili ono što vi imate i budete sumnjali, zapamtite, i drugi će vas napadati i kritikovati. Zato budite sretni i ponosni. Uvažene koleginici i kolege, uvaženi prisutni, cijenjeni studenti koji od danas postajete članovi akademske zajednice, želim vam iskazati dobrodošlicu u našu akademsku zajednicu i ujedno odati priznanje i zahvalnost što ste nam povjerili vlastitu budućnost i u našem univerzitetu prepoznali onaj kvalitet koji će vam osigurati validnu propusnicu za ulazak u univerzum ozbiljne naučne naobrazbe i vašeg budućeg afirmiranja kao referentne ličnosti u domenu discipline koju ste odabrali prema svojim afinitetima i interesiranjima. Već sada vam možemo obećati da imate privilegiju sazrijevati u ozbiljne naučne radnike uz najbolje profesore, najpozvanije stručnjake na prostorima Balkana za naučne discipline kojima se bave, a uz to i na raspolaganju su vam sva najmodernija tehnička pomagala u procesu izvođenja nastave do koji se danas može doći.
Također, nudimo vam i usluge univerzitetske biblioteke, karijer centra, računarskog centra, kulturnog centra, biznis centra, izdavačkog centra, centra za monitoring, televizije, radije, studentskog parlamenta i svih ostalih pratećih programa. Za uzvrat od vas tražimo predanost, savlađivanju nastavnih sadržaja i dosljednost u sukcesivnom sazrijevanju u ponosne lidere u onim profesijama na kojima ćete se ovde specijalizirati. Na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru vas očekuje sve pogodnosti studiranja koje ne možete naći nigde u okruženju. Pod tim podrazumijevam ne samo vaše profesionalno usavršavanje, već i izgradnju potpune ličnosti spremne da se uhvati u koštac sa svim, kako stručnim, tako i društvenim, ličnim i svakim drugim vrstama problema. Karakterna ličnost slobodarskog duha, nepokolebljivog morala, pacifističkog pogleda na svijet, internacionalnih stremljenja, multietničkih i multikonfesionalnih razumijevanja, te ličnost ponosnu vlastitim identitetom i posebnošću, ali tolerancijom prema drugim i drugačijim. To su vrijednosti kojima se ovaj univerzitet ponosi i koji s posebnom ljubavlju njeguje. Zato, uvažene koleginice i kolege, imajte slobodu da se za sve vrste eventualnih nesuglasja prema nabrojanim principima obratite upravi univerziteta koja će vam uvijek izići u susret. Boravak na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru trebate shvatiti kao veliku šansu da se na jednom velikom nadmetanju kvalificirate za ulazak u elitu. Taj proces nije nimalo lahak. Potrebno je da kontinuirano radite na usavršavanju vlastitih talenata i svakodnevno ulažete napore koji će na kraju polučiti željene rezultate. Imajte na umu da ste skupina odabranih mladih ljudi, privilegiranih da ugradi sebe u ovu svetu zadužbinu našega naroda, te se tako i ponašajte kao dio cjeline koji nosi najčasniji bajrak. Bajrak nauke, bajrak zagarantirane pobjede svjetlosti nad tamom, bajrak sigurne budućnosti i bajrak općeg prosperiteta našeg naroda. To je velika čast, ali i obaveza, predviđena za hrabre ljude koji ne prežu ni od jednog izazova pred kojim se nađu. Odvažnost da odaberete baš Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru dokazuju da posjedujete neophodne kvalitete, da se izborite za vlastite porodične i društvene ciljeve koje ste sami i koje je okolina postavila pred vas kao preduvjet općeg boljitka. Zato u potpunosti vjerujemo u vas i želimo vam pružiti pomoć svake vrste kako bismo skupa uživali u plodovima vaših i naših uspjeha, rađanju jedne nove generacije koja će nastaviti njegovati i dodatno unaprijediti vrijednosti svojih prethodnika. Na vama je da marljivo radite, u potpunosti iskoristite sve ponuđene pogodnosti, slijedite i bar za jedan stepen nadmašite svoje profesore. U to ime još jednom vam na samom kraju želim iskazati dobrodošlicu i zaželiti da za 4 godine proslavljamo kraj vašeg uspješnog završenog prvog ciklusa studija, kada ćemo se okupiti da se naslađujemo. Vašim uspjesima i prijateljski razgovaramo o nastavku studijskog obrazovanja, užeg specijaliziranja i ekspertskog usavršavanja. To od vas očekuju vaši roditelji, vaše porodice, svi mi sa vašeg Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, vaša zajednica i celokupno društvo u ovoj državi. Završavam sa riječima da znanje mnogo košta, ali neznanje je mnogo skuplje. Neka je sa srećom. Sada ću zamoliti rektora da uruči 11. generaciji studenta Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Mirsada Petahović.
Elida Puljić. Melima Škrijet. Melima Batilović. Rejhana Škrijet. Zerina Mahmutović. Zehra Slojović. Amina Škrijet. Emina Hasanović. Jasmina Rastoder. Zahvaljujemo se rektoru, pozivam prorektoricu za nastavu docent dr. Amelu Lukač-Zoranić da uruči indekse studentima. Amina Pijuljanin. Emina Rovčanin. Edina Vihorac. Minela Lepek. Dino Petrić. Emil Duraković. Dženana Gitić. Albin Ljakić. Enes Panđi. Imelda Ličina. Samir Kot. Jasmina Rastoder. Alma Škrijet. Ernesta Jama. Zahvaljujemo se prorektorki, pozivam rukovodioca Departmana za prirodno-tehničke nauke, profesora doktora Đanila Cukića da uruči indekse. Albin Hačković. Mersida Askić. Elma Ukić. Elzina Zmajević. Aida Pepić. Denis Papić. Berina Dugopoljac. Ferit Pakić. Ervin Pepić. Jusuf Spakić. Ilhan Karišić. Mevljudin Emrović.
Zahvaljujem se profesoru doktoru Ćamru Cukiću. Sada pozivam rukovodioca Departmana za filološke nauke, docent dr. Samir Dazarević, da uruči indijskim studentima. Amela Kačapor. Iqbala Osmanović. Amina Izberović. Amina Medović. Mirsada Seferović. Selma Aličković. Amina Mekić. Elvedina Mekić. Albrina Lutić. Alena Elvira Đerle. Zuhra Kučević. Jasmina Hodžić. Harisa Hasanović. Enisa Curić. Zahvaljujemo se rukovodiocu Departmana za filološke nauke. Sada pozivam rukovodioca Departmana za pedagoško-psihološke nauke, docent dr. Rifata Redževića, da uruči indekse studentima. Džemal Dudić. Benjamin Sinančević. Nurudin Mašović. Nežin Čeman. Edin Hadrović. Ertan Agović. Fikret Župljanin. Erol Pepić. Rejhan Kurtović. Emir Mekić. Refik Latić. Sead Babić. Senida Smajović. Fatmir Kalač. Džejlana Kalač. Sead Ćorić. Semra Brujčanin. Aida Šabanović.
Albina Balić, Azamela Koca, Novina Balić, Dženana Tutić, Adela Sulejmanović, Anela Kalač, Anida Brahović, Amina Latifović, Seada Petahović, Azra Ahmatović, Katidža Mundžić, Melisa Bogućanin, Zahvaljujemo se rukovodiocu Departmana za pedagoško-psihološke nauke. Sada pozivam vršioca dužnosti rukovodioca Departmana za pravne nauke, profesora doktora Muamera Nicevića da uruči indekse. Dalida Duraković, Elma Toković, Irma Radomčić, Erobina Dudić, Dženita Kolašinac, Amila Bikorac, Adela Skalonjić, Emina Nicević, Džejlan Berović, Elvedin Mehović, Srđan Korać, Semin Dedić, Amra Ugljanin, Nejla Šeković, Mirjana Jocić, Amina Škrijelj, Irfan Kujević, Sulejman Pepić, Sejid Hamidović, Šaban Đakovac, Dragoslav Vukićević, Mersida Maksuti, Ševal Kadrijan, Azren Škrijelj, Smaju Todić, Dino Hadžišeković, Alma Sarešović,
Almir Mavrić, Armin Ramović, Tarik Papić, Ferid Kicara, Majda Ujkanović, Amra Pojović, Sead Šutković, Lejla Smajović, Ilda Bahtijarević, zahvaljujemo se profesoru doktoru Muameru Niceviću. Uvaženi studenti, od danas ste i zvanično deo akademske zajednice. Još jednom dobrodošli na Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru i srećno. Hvala.